S druge strane, Plenkovićeva vlada, dok ne pomaže onima kojima je potrebno, voli mijenjati stvari koje dobro funkcioniraju. Naime, ovo nije trebala biti tema, ali jednostavno ne mogu ne reći da me šokirala namjera vlade da se planinarski domovi predaju županijama, odnosno javnim ustanovama na upravljanje. Naime, prema prijedlogu novog zakona o nekretninama i pokretninama u vlasništvu RH, planinarski domovi smješteni na državnim i županijskim zemljištima dali bi se na upravljanje javnim ustanovama i županijama, bez ikakvih ingerencija planinarskih društava i Hrvatskog planinarskog saveza. Iako su planinari i društva jedini koji su se proteklih 70 desetljeća brinili o tim objektima, a nerijetko su ih i sami izgradili. Od 100-tinjak planinarskih domova i kuća, nešto manje od pola njih je na državnom zemljištu, dakle u nacionalnim parkovima ili parkovima prirode. Od 47 planinarskih domova i kuća koje se nalaze na zemljištu u vlasništvu RH, njih 46 formalno ili neformalno je pod upravom planinarske udruge članice Hrvatskog planinarskog saveza. 70 godina je sustav gospodarenja istim savršeno funkcionirao, zato je valjda normalno da to sada želimo mijenjati. Pitam se za čiji interes ili korist, jer sigurno ne ide na korist planinara i drugih zaljubljenika u prirodu.